Hej ljudi, pozdrav, Šaran ovdje. Prije nego počnemo, želim vas podsjetiti da je slušanje ove epizode vašeg omiljenog podcasta omogućila naša vjerna Patreon eskadrila, P-Brewery i Printmania. Jedina financijska pomoć koju imamo je raja sa Patreona. Podrećete na CV jednostavno pretplatu na servisu Patreon na adresi patreon.com arnelsaric. Dakle, patreon.com arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno. Doniranje je sigurno, jednostavno i brzo, a nama znači iznimno mnogo. Podreškom na Patreonu podržava slušavate sve podcaste iz radio produkcije, rad portala izvan svake kontrole i onaj koji kuca, te ostale projekte kojima se bavim. Pibrover je jedna od nama najdražih krav pivovara iz čeg nastanka je mladi panker Cane. Pive su im super ukusne, prave su limitiranim količinama i brzo rasprodaju. Zato nemojte čekati niti časa. Naručite Pibrover okuse i obradujte nepce pozivom na 061094686 na adresi pibrover.company.site ili putem društvenih mreža na at pibrover.com. e Dakle, ako cugate, cugajte odgovorno i kvalitetno i brewery. Printman je specializirani print shop u Sarajevu koji nudi usluge printa na razne vrste materijala, a mi volimo da kažemo da su to tri sjajna momka naša raja, Deni, Aydin i Neven, koji zaista voli svoj posao i koji kontaktiramo kada god treba nešto da printamo na odlične majice, dukserce, stikere ili platna. Posjetite ih na adrese Brčanska 17 na otoci u Sarajevu, možete ih pozvati na 062-891-189 ili im poslati poruku na društvenim mrežama Facebooku i Instagramu at Printmanija okay? dovoljno reklame, uživajte u novoj epizodi. Dobro večer svima, dobrodošli u 26. izdanje Punk Trepezarije sa vama kao što ste i navikli. Možda niste oduševljeni, ali tako vam je, kako vam je, Nima i Šaran, tako Jesse Nima. Šta radiš? Dobar. Dobar, Kaj dobar. Kanalica? Dobar, oba. Dobro je. Inače. Pa inače umor, ali dobro. Jel? Eto. Jeli je, onaj pozitivni umor? Pa bić. Bić. Ono kako se približava ovaj, ovaj period nerada pa... Praznika. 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 Ali mozak uvijek radi. Tako je. Mozak uvijek mozak mozak radi, radi kad, kako, kako god da okreneš. Vazda je boli ga gazda. E, znaš kako... Stih Zat... iz neke... Jest. Jest. Skroz, jel? Jest, ja mislim da je mm. skroz. Viš, kako zna jedna šara napisati. Od svih tih šarana ima naš šarana koji se bavimo ima, pisanjem. Ima, svi ste produktivni, jebi Svi pišete. Kad skontan tri šarana znam, sva tri pišu i sva tri su mužičar. Ja, ja bih rekao da smo i sva jebiga. tri... <laughs> ali to, drugi A to nek drugi procen. to nek drugi procen. Nek drugi Man, pričaj, pa, nek onoma šta ali so. ne šarani procen. <laughs> tako je, tako je. Ne, ne može šaran su to drugom šaran. Da, evo nas u, u e, epizodi... Evo nas u 26 epizode, zamalo i 26 i ova. Ali nije. Nije, danas nije. je... 21. 20, sime, prvi, 21. 21. Dan rudara. Dan rudara, rusinska buna. To. A, vidiš ti kako si ti, onaj, jesi li to, inače zapamtio si radio neku temu na, o tome? Nisam radio, ona, jel, inače sam zapamtio još, možda uh -huh. nekad srednje škole jebiga. Ja sam, počelo interesovati pa sam zapamtio. Da, ja sam imao uh, tu, hajmo reći, onaj, uh, sreću ono kad sam radio na Zajonu. Za one koji ne znaju, Zajon je bila emisija u kojoj sam ja započeo neku ozbiljnju, hajmo reći, karijeru na, u televizijskim vodama. Išli smo u Rudnik, u Brezi. Mm -hmm. Spuštali smo se na površinski kop ja, RMU Brazil. Ja. Aha, to je bila jedna od najboljih avantura kojima sam bio dakle onim vozom. Smo išli do Vozićem vozitičem iz znaš ja, ono, ako strašno, pa strašno je, ja. ba, Ešto, strašno je. Ba, strašno, baš je jedno. strašno. Ono čega se sjećam, imaš konstantni osjećaj da u svakom trenutku možeš biti odsjećan u cvjet. Prpam da te nema, ja. To je, a mi smo na nekom površinskom kopu ja, i koji nije čak ni toliko dubok koliko se inače ide, ja. Tako je. I ne znam, ono znam da je bila priča, morao smo ranije u palci svjetla nije se moglo... Dakle, bi, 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 ništa što blica... Ja ne smiješ opaliti da ne stvori risk. Da. Ja, ja. i ono ne znam, svjetla su upala ranije kamera su upala ranije, sve te neke stvari su ono, kao završene ranije, nama su rekla se ne zajebavamo, znam da sam ja kao rekao, e ima neko da zapalim i ono, iz totalne debelane je okrenulo se pet ljudi ono, dakle dobio sam takav šamar onaj mentalni, nije me niko šamario nije se mi niko šamar da ne dođe do iskre da, iskre. Dakle, da, mi, ne, da mi ne zavali šamarčinu, ali mislim debil mrtvi, tad sam stvarno shvatio da je taj hljeb, baš ono, hljeb sa srem kora, kora ono. to je ba ono ne možeš da vjeruješ mislim to je otprilike kao ovo što sam sad proveo proveo sam uh, 7 8 9 ne znam više ni koliko dana sa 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 čerkom. bio sam onaj full time parent nakon dvije godine jeo odsustvo punk sudstva. is dead da punk is dead i ono sve što sam na kraju ono skontao je da stvarno samohranim roditeljima treba dić spomeni zaposlenim samohranim roditeljima, fakat je preteško, cijeli dan na poslu, pa onda trčiš kući, nema da sjedneš, da odmoriš, nema da a, kući, ne odma praviš da se jede, odma radiš neku zadaću, odma idu aktivnosti, je a dijete je samo, haj ovo, haj ovo, haj ovo, haj ovo, i ono, nakon dana, kolika god količina moje energije bila, ono, ne, ne možeš, brate ne možeš, baš si mrtav, ono. Tako da je to rudarstvo, ja bih fakat samo hranim roditeljima davuti ti neke nagrade, onaj, kad bi ikako mogao da ne kažem i benefite u društvu i svemu ostalo, mm. međutim, ne živimo još uvijek u društvu kojem, Kojom jesmo... Kojem se nas pita. Kojem se nas nešto pita. Kraj decembra, ja bih samo obavištenje da kažem svima. Na, na pošto, vrijeme pošto, obavištenje. Da, na vrijeme pošto mi ima putuje, pošto su praznici, pošto nas nema. Pošto možda mnogi koji nas slušaju putuju, da, spiju i drogiraju. Tako se, pa. je, tako je. Mislim, možete se drogirat, bar ne pret rano, budite, budite kako da kažem, Odgovor. odgovorni u svom drogiranju. Da se sam... ne probudite Mrtvi. u Liverpoolu, ili gdje yes. već u Birminghamu, Birminghamu, pored Birminghamu. Kade, Jest. Yes. ili pored Čolje vašeg, Just. u vašem vecu. Jest. je treba, treba definitivno, onaj, mislim, ako stvarno koristite narkotike, mi ne preporučujemo nikome da koristi narkotike, ali ako ih koristite, onda gledajte da ne oštetite, barem druge, ako već štetite sebi. Droga je zlo kako god okreniš, ali ako već morate iz bilo koji pobuda da onda definitivno gledajte da drugi ne ošteti. Ele, no, vidu, mi, mi nećemo, mi nećemo piti drugirac, <laughs> Ce... ali ćemo prazničiti. Da, mi ćemo da prazničimo, uh, moćmo popićemo koju. A, popićemo. Dobro, a, da ne lažemo. Pa hajde i drogiraš. A, naravno, ja, <laughs> čuj. nećemo se drugirati. Za nećemo se drugirati. Čak ja razmišljam stvarno i ovo cuganje. Ti si, ti si mnogo bolji od mene ovaj, što se tiče cuganje. Podobno bolje... ti stariji. Ali... <laughs> <laughs> Puf, kurac. <laughs> ne, bolje ovo pod... Namirom, ne, uro, ja sekundu, odlično, sekundin, odlično što... <laughs> Ali bolje podnosiš mam urluke Fakat ja, evo, razmišljam kao new, Year Resolution, da li da prestanem pit, ali kako da prestanem pit kad sam navikuo da se družim s ljudima koji piju i naravno da je boli glava. Ele, zbog našeg cuganja, zbog naših drnika, zbog naše nemogućnosti da se sastanemo u istoj prostoriji i zbog toga što smo zaista zaslužili odmor, mm -hmm. ne vraćamo se u prvoj sedmici, već se vraćamo uh, 9. januara, yes. u sedmici 9. januara, yes, yes, yes. tako da ćemo 9. januara snimiti prvu epiz U toj sedmici ćete imati priliku da slušate novu epizod Punk Trepezarije, prvu 2023. godini. Tako, Tako da imamo tu malu neku pauzicu, nadamo se da I mi naravno ćete... opuštamo i vas. Pustite i, od i od vi od i vi od nas. Uš. Mislim to je ono apsolutno, mislim da je okej. Okay. Hvala na čak... podršci, ali od morte. Tako je. I čak mislim da ono i sa tim ponovo će imati dvije epizode u januaru. Ja mislim. Dakle, je tako tako deveti. Jeste, jeste. Deveti plus neki. Ma on, da, tako. Tako je. Tako dakle, da nastavljamo da, okay. sve to bez ikakvih problema. I u decembru, u januaru, pa tamo se poklapa. Za sami početak, da ti Sada. meni reci, uh, evo 2022. godina je na izmaku, naravno, svi pravi ove ovaj top 10 list albuma i svega ostalog A i, mi ćemo. i i mi ćemo o, o tom potom, I ali I što u januaru dobiti Tako je, tako je. Kakva kakva je tebi bila 2022. godina kao osobi? Kako si ti prošao na on sa njom, da li si zadovoljan, da li si ostvario neke ciljeve, da li su te desile neke dobre stvari, loše stvari. Onako sumiranjem to malo. Nisam uopšte razmišljao o tom. Onaj. Možda sam, prije dan, dva sam pomislio samo ono, Jo je bote se sećam se kad je juče bilo ono kad je počela agresija Rusije na Ukrajinu kad smo je snimali epizodu februar 24. februar i kontam je bote sad 20. znaš ono decembar ako je to juče bilo nisam siguran kontam a pa to je već 10 mjeseci znači prošlo I ono, prošlo me sekund kad sam to pomislio, kao, čaka, des mjeseci koji sad ne mogu da sumiram u sekunde. Sreće imam ono galijer i uopće to tako radim. Kad prisjećam, ono sebi na telefon, nekako pregledam pa se lako prisjetim svi stvari. Ali mogu reći da mi individualno, ono, iako je bila možda najglobalno jedna od gorih godina koje se ja sjećam, recimo, od kako sam svjestan, ono, uzimajući i ratu Rusija-Ukrajina, pa i, ne znam, i pandemija, i pičke materne razne, inflacija, ekonomska kriza, klimatska kriza, ono, povrh svega bi ga kao možda najbitnija kriza. Mogu reći da mi je lično bila dobra jer sam neke stvari promijenio, neke stvari sam odbacio, neke sam prihvatio, na neke sam se više posvetio, neke nebitne sam jel, zapustio jer su me opterećivali, kao i ljude mogu i tako reći, jer s nekima sam se zbližio s nekim, ja sam raskinuo neke kontakte, ne da smo nešto usvađeni, nego jednostavno nema što da trošimo vrijeme, jer su na različite interese, jer se ne možemo ugrabiti više vremenski i to je to. Tako da mogu reći, mislim, sva što mi se izrašava, dosta sam putovo, vidio dosta ljudi koji nisam možda viđao zadnje dvije godine, obično po mogućnosti, jel, dosta koncerata, svirki, ono, pročito koliko god sam mogu stvari koje me interesuje, bio u tom toku i pisao koliko god sam mogao mislim da da smo i sa trpezarijom nastavili neki dobar ovaj yes, tempo yes, da kažem nismo nikako osim nekih perioda kad smo bili na godišnjem opravdanju ili bolnicama ili bolnicama što isto opravdano nismo isto nastavili smo u, u kontinuitetu nekako rati. Uh, imamo recimo najveću podršku Hajdi iz Bosne i Hercegovine i drugara iz, iz Srbije koji na stalno se nekako javljaju i ohrabruju da nastavimo snimat, da se to mora sad, kako oni kažu, dići na veći nivo. Ja, dići... Srbi nam prijete opet. Ej, jebo, te dignite e, kaj ili ćemo vas ramca za njim? Jo, kaže, da, ja, govorim dosta, su nama Srbi prijetli. Evo, sramćemo mi i Srbi Srbis, morate vi. Ne možete vi nama, pa. mi ćemo sebe svakog vikenda sravnimo to, sa zemljom. Što vi mislite da ćemo pa, Srbi pa nam po, mogu ovo, prijeti? Ovo nam je za dizanje. Ma ja, bo, <laughs> se potići na više nivo. Tako da mislim da ono, jel, nagrad smo spominjali u prošloj ono, epizodi. Možda je to neki bio vrhunac ona, godine jer je došlo nekako iznenada prva nagrada u životu. Ali eto, bitno mi je za spomenuti. Bilo je svega tako da mislim da je na ličnom ono, nivou bila bila dobra godina. Jel, ono, bilo je borbi, bilo je pritisaka, gužve, umora, rokova, stresa jel, što se može vidjeti na mojoj polubijeloj bradi. Ali onaj, Ali ti si mlad si dalje. Džaba ti pa onaj, bijela brada. <laughs> Džaba mi što sam mlad, misliš? Džaba što si, što si mlad. Ne, ne, no, mislim, okej okay, si, ne znam, nija. To je to, ne znam, onaj, morao bi se nekako uzeti vremena više da se ono reflektujem na 2022. To je bilo nekako ukratko sumirano. Ma ono, kad kažu ko, ko horoskop, ljubav, zdravlje ljubav, i posao. Ljubav, zdravlje, posao su sve bili, ono, ok, na mjestu nisam imao financijskih problema da bi morao dizat kredit, znaš, ono, to je, platim račune, Amin. sebi klopu, koncert, knjige, to to važe, nešto što volim i to je to. Dakle, Tako presretan da mislim, čovjek. Super, znaš. znaš presretan čovjek. Jeli imaš kakvi planova za 2023? Pa, ba... Jesi došao u fazu u životu da planiraš 2020, da planiraš godine u stvari? Nisam godine, osim ovako, imam plan pred novu godinu, ovaj put u Beograd za par dana i imam plan za jedan put posle nove godine do snimanja ovaj sljedeće epizode koje je ono privatno plus poslovno jel probašo i raditi na tom putu probać se tetovirati pa ćemo vidjeti hoće li sve uspjeti ovaj, u klop tako neko želi ić nek se javi a ova ima jedan plan a to je otići na ovaj festival u Lincu mm -hmm. S-Bam ili SBAm ili ne znam kako se tačno izgovara Uh, koji se održava od 2. do 4. juna u uh, Lincu i to ćemo i pokriti kao izvan svake kontrole. E to mi je bilo pravo drago, dakle kada smo došli večeras, reče mi nima hoće li ona dobru vijest prije nego što izađeš polemija ili onaj poslije, ja kažem prije i govori, on kaže dobio sam presakretaciju na ISK za taj festival na kojem nastupaju NoFX, na Rancid, no Rancid, Rancid Flogin Mali, Antiflag, Less Than Jake, uh, Svi. Još ima Zebrahead, mislim nisam sigura. Uh, to je to. Jel? Ako sam nekog zaboravio, sjetit ću se. Mislim, objavlju sad, ono... Da, spisak cijeli. Ne, meni je, meni je to najbolje od svega za ljude koji, onaj, kojima treba, onda pojasnimo zašto, zašto je to jako dobro. Zato jer mi jako dobro poslujemo sa različnim festivalima širom svijeta. Čak bolje poslujemo sa festivalima van Bosne i Hercegovine, recimo Hellfestu smo sponsor, mm. sponsor smo Brutal Assaultu, već dugi niz godina oficijalni partner Brutal Assaulta za Bosnu i Hercegovinu Evo sada ćemo raditi sa Esbamom ili Esbanom ili kako se... Ezbam. Ezbam. Vidio sam da ste postavili, ali nisam upratio ime i prezme. Ona, dakle, radimo bukvalno sa festivalima i ono što se meni desilo pravo, pravo zanimljivo, da sam dobio prije dva dana ili jedan dan, nisam baš siguran, e mail od jednog dečka na koji mi napisao e recenziju uh, Misery, ove... A, Misery Crown koncert. Misery Crown koncerta, htio sam reći Misery Index, jer će mi danas slušao. Mm -hmm. I čovjek mi se javio kao, eto, ja bih volio da pišem i šaljem tekst, eto, vidite, ja njemu na to govorim, e, super, samo da ti kaže nekoliko stvari da budeš upućen Uh, volonterska je baza, jer nemamo nikakve ono, prihode, ne znam, nija, ono, morat ćeš proći određenu redakturu, korekturu, ali ostaješ potpisan. Pa to. Tako je. I uglavnom, da Bog do de, ja imam nekoga da mi prođe. To bi fakat bilo najbolja stvar ikad, ali eto, u toj sam funkciji. Govorim mu ja, naravno, uh, imat ćeš mogućnost da recimo središ sebe neki press pass ili slično i klinac, jer koliko sam uspio da skontam da je klinac, se oduševi. <laughs> I ono, ti mi danas to govoriš i dvije, fakat... Dvije, eto, dvije dobre vijes. Ja, i fakat, ono, Kad skontam, čoveče, ja sam pogledao Ne znam koliko dobrih koncerata Većina ljudi će reći, pa kao, joj, leko je uć Džabe na koncert, ovo ono, prva stvar Niko od nas nije nikad ušao džabe na koncert Veoma smo često to platili Svojim trudom, radom i vremenom Tako što smo pisali, tako što smo izvještavali Tako što, recimo, evo, bili smo Obojca na Sava festu Ja sam na Savi se ukupno popio šest piva Dakle, dva dana gledam bendove Od jutra do sutra moram svaki Pišiš, da pogledam I pišem, uh, slikam Dakle, većina ljudi, je ono, Od kao... Od jo... šest ujutru do tri Na, ujutru. Ma ja, i ono, ljudi se, ono, kao ufate, ono, kao, joj, lako je, dobije džabe i ulaz. Pa, buraz, evo, evo svi dobijete. Evo, odšao sam na, dža, na Sava Feskoj, je džaba. Ja, i ponovo pa sam piso. radio. Mislim, dva ogromna teksta. To je to. Opraćena s fotografijom. To je to. I ono, bukvalno hoću da kažem Tvo, ljudima tvoje da... Tvoje vrijeme, tvoja energija, tvoja je. oprema. Sve, sve. Računar, struja. Vrijeme, vrijeme baterje, prije je, svega. Vrijeme, vrijeme, i želja. Svega. Ali mi, je, ali mi je drago. Ja to volim da radim i ako ću išta onako izdvojiti iz 2022. godine, to je reaktivacija ISK na nivou na, na kojem nikad do sad nije bio aktivan u zadnjih, recimo, pet godina. 5-6 godina. Toliko, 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 piše, piše, Dženo piše. Evo sad ovaj, dakle, ja ne znam šest ljudi Da piše za ISK U 2023. godini To godine. je super To je super A bili smo u periodu Kad sam ja pisao sam I ono Ne znam nija God se pomagao Na ovaj ili na onaj način Onda Stig došao Prije dvije godine I fakat ono Te stvarte Fakat čine sretnim I pojavljuje se Ta neka nova generacija Sad, sad je bio uh, Svirka je bila Obskuritatema mm -hmm. uh, Benda koji je svirao Onaj Sarajevski projekat Iz uh, Black Plague Circle Kruga ljudi mm -hmm. I yes, bubnjar Mi govori Kaže Pravo je dobro Što je pravo puno mlade i raje bilo. I to mi je nekako, baš, baš me čini sretni, baš me čini ono nekako zadovoljnim i smatram da e, mi ne moramo biti više ni vodilja neke nove generacije, ni ja, želim ja, neke, neke, da budem. U Naš, neke stvaraju sebi. Znaš, neke stvaraju sebi, ali evo ako im možemo dati priliku, i možemo dati ja, platformu. možemo dati prostor. Evo, izvolite. Evo, platforma, evo, prostor. Evo, izvolite. Evo, nek pošalju e-mail ako hoće da se nešto počita. Naravno, naravno, radio, eto onaj koji kuca.com za sve ove prilike, za sve ove A pitanja. E, kako je bilo na Misery Crownu? Pa da da ja će će biti jedna recenzija. Nije važno, Dvo, ljudi, dvojica raštih, onaj... onaj... Nama je bilo dobro, odšlo je nas pa ne znam koliko, pet, šest, ne znam koliko nas je bilo, ulaz je bio jeftin, pet maraka je bio ulaz. A to znači, je To je ono... Ja bi zabranio ja, ulaz za pet kad marak. sam vidio ulaz pet maraka, pomislio sam, joj, ovo ekipa iz krajine, jer su ono godinama živjeli u Sarajeve, toliko vole i da će doći na svoj trošak, ili će stvarno ono, biti toliko ljudi da će uspjeti on preko pet maraka, kako se kao je, pokret put ja. u trošku. A mislim, realno, gledano, Saka, je čast. pošto je, pošto je Ukrajina najveći svjetski uvoznik metala. Karte je trebalo biti 10 maraka. Ona, svaka im tako stvarno pristali na svoj trošak doć u Sarajevo. Iako je svirka bila popunjena, bilo je dosta ljudi. Pa što da Ona, su si uzeti neke pare? Jer oni nisu svirali godinama. I ja mislim sedam. da su svi osjetili, sedam godina, mm -hmm. okay. mislim da su svi osjetili ono vibe i oni, a i lokalci Sarajeva da ono, e, mizeri znamo i svi odavde sad već sviraju. Oni možda posvuda, ali to nisu Sarajevo. I pokazali su jedan ozbiljan, respektabilan nivo vježbe, kvalitete zvuka. Iako to, ja taj žanr ne slušam. Taj, ja, sludge. Sludge i, i, taj Southern Stoner, ja to ne slušam. ne, ne znam te nabrojati da li, da klač recimo spada u to. Klač, klač no, ono smatraju stoner, bandom, e. ali su ono rock and roll i ono su obrađivali od Black Flaga nadalje, on dolazi iz hardcore Aha. punk pozadnije, tako da. E, ali je zvuk odličan, atmosfera je bila odlična, oni su navježbani, setlista imala, ne znam sad, popio sam par piva, ne znam koliko traje. Puno pjesama sam bija. Pa imalo, imalo se te. Ko voli, ja mislim da mu ovo bilo odlično. Ono, bija. Mislim, baš je bilo i dobio s komunikativnim s publikom. Onako, baš je dobra, dobra, dobre su džitre bile. Tako da, onaj, veoma dobra svirka za pet maraka. Mislim da nije moglo jeftinije i nije moglo bolje. O, svaka čast, mizeri, kraju kipi. Drago mi da ih vidim nakon toliko godina. Uspio sam se malo, malo prije svirke s njima ispričat. Bilo mi drago da ih vidim. Hvala im što su došli. God A jesi gledao prvi bend? Ja sam gledao, sam... Monstrous Moonshine. E, Monstrous Moonshine. Zakasnio sam možda na dvije ili tri pjesme. Gledao sam, malo mi... Ima dobri stvari ima recimo još ono prostora za za uštimavanje, za vježbu, zvuk je isto bio okej. Okay. Ne znam ko je bio to, ono, ali zvuk bio okej. Okay. Možda je bio, kako da sečam, jedan ili dva sjeba, da na mikrofonu ili nešto na nekom instrumentu. O, to nije ali to nije Bio. To nije bilo donji, da li se iskopčio kabel ili nešto, nisam siguran. To je krivica benda. Aha, <laughs> onda ipak je jest. ali mislim da ovo isto okej. Okay, ono, ima neki standard kojeg se samo treba nadograditi. To je to, jer ne fulaju, ne ispadaju. Mm -hmm. Nisam siguran isto jer ne pratim taj žar da li su bila većinski obrade, ali nisu. Čini se da jesu, tako je bar napisao o, mm -hmm. ovaj novi saradnik. Ako jesu, onda eto, to je to, ono, otvara se prostor znači, za, za manje obrada, više. I nešto su svoje također više, A to, onda se otvara prostor, samo da se to svoje unaprijedi, mm -hmm. onaj, poveća broj u odnosu na broj e, obrada i to je to. Samo se da piči, su tiči, da pišu tekstovi, nek se probe rade i to je to. Da, čini se da je počeo taj nekako onaj podumo autorski duh da se nazire. Kao imamo ako ga ono Super, mislim počeo da sobra nije spor. Ma ne, mislim nije sporno ne... naravno, da bend se uzeo da sobra da i onda da radi to svoje. To većina ljudi govori ja, mislim ja sam uvijek Jedna, bio protiv obrade. obrada. Ja sam uvijek bio protiv obrada iz jednog prostog razloga što ono znaš kako meni meni glupo da ti popunjavaš sobradama prosto. ja pa, da ti sam napraviš 10 obrada, ali, ali ako je želi želiš da ono odaš poštovanje, ne znam, Motorhead ili Ramonsima, odbradi, nije Naram, problem. Odradiš jednu pjesmu za kraj, za atmosferu i to je to. Naravno. Meni, nije, mislim, slušali smo jebi ono, najveće bendove, kad se sjetim samo, ono, makljaže 2007. -e, kad čovjek bez sluha ili Sixpack obrađuje uh, Pet Sematary od Ramonsa. Pa znam da smo na glavu skakali. Koliko su oni to dobro obradili, ono, joj jebo, to on svira Ramonsa. Znaš, meni je to bilo, ono, nemaše Ramonsa, ne mogu i možda čut. A ono, kad, kad je krenuo Riff od Pet Sematary, ono, ja se na glavu bacu, znaš. Ma narodno. Ili tako neki bendovi kad ti obrade, ne, velik bend, kad obrade još veći. Zato znaš. jer ima, jer ima, ima Ima to vrednost, te. nije to došlo na red samo, eto kao, da mi obradimo nešto, ja, našto, znaš. Ljudi imaju diskografiju, mogu usvirati još dva ja, sata svojih, ali... Upravo, upravo, to. Ono, trebaju da, da jednostavno ponekad daju malo sebe i na kraju kraju urade nešto što je njima kucu ja, šef. šef. oni to vole isto i odaju nekako počasno. Da, kad smo već kod ovoga svega, ja do nisam imao priliku da idem iz nekih svojih onaj, razloga prvenstveno razloga što je to radni dan i nemam vremena, ali e, postoji nešto što je ovako, o, sa nivoa incidenta se pret, pretvora u tradiciju a to je ovaj jam session u mm -hmm u AG-u i to mi je onako zanimljivo bilo, ja mislim utrkom, pa je sad premještena na ponedljak, uglavnom jam sessioni u AG-u se održavaju, svako je dobrodošao da priđe, da dođe, da proba, ne znam kako to izgleda, ali ako iz tih jam sessiona ono, se rodi možda bendil 2 dva, to bi Ili bilo... Ili ako neko privuče za svirat muziku i to dobro. Da, da. Ako neko se otvori, a vidiš šta je interesantno, nisam nikad bio u Sarajevu na tom jer isto ako radni dan, odem kući s posla i... Pa Ili ono, radim od kuće onda mi se ne da. Ali gdje sam bio na open jam, open jam session koji je isto besplatan od Bilisi. Jel. Zadnju noć kad sam bio u Gruziji, sam hodao pre, oko centra grada. Ja, mislim da pričao. Ček. I ono ugrabim taj klub, vidim na tabli kredom ispisano jam session. Uđem dole i stvarno sviraju ono neki momci, cura pjeva i ono pričaju na ruskom i govori on ono na pauzi na engleskom kao ono kao svako može slobodno ako ima bubnjara, bas, nešto su, evo mi ćemo zamijeniti kao slobodno sjetiti. Ja, jesu. Nisam, nisam. ja, sam, ben... ja sam sjedio, ono, pio pivu, ali ja se izmijenila ekipa nije bilo tu puno, recimo bilo je dvadesetak ljudi u, u klubu u tom trenutku, ali se izmijenila ipak. Neko je uz to uzeo bas, a bubnjar je recimo prešao na klavijaturu. Oh, cool. A, to cool, okay. Ali mislim, ja nikad nisam, meni je to, koliko god meni to bilo zanimljivo, moj bivši gitarista, onaj, Jess Mirza, je meni uvijek govorio no. kao ono, moraš ti, to je pravo znanje, moraš znati, što je suštinski u pravu, za, za jam session. A, Znaš, da, da znaš, jamat, moraš, moraš imati znanja. Naslušan, naslušan, i znaš, znaš svira, ko, iz kojeg tona se prelazi, u koji ton, to, kodraš, ja mogao uzeti, svirat neku skalu, ne, nije čak ni skalu, mogao bi svirat neki, ono, kao bazdi onca, ali džem bi otišao nakon nje. Znaš, šta bi mogao promijeniti, mislim, čulo bi se ispadalje, čulo bi se, naš. ali stvarno predivno kad ti imaš ljude koji fakat znaju, koji znaju gdje će otići Z i gdje će otići s FISA, ono, mislim, iz FISA u AG i tako dalje, ali fakat bi, ono, bilo super. Ja sam čak odlučio da, da, da jedna od tih stvari koje ću pokušati da, da riješim u 2020 trećoj godini za sebe lično da bude i da malo više vježbam svoj vlastni instrument. Jer nekako... No, s... se gasi, ti se pališ. Jo, čevječe, ba, e, ima prostra, ko hoće da radi. E. Ne, a... Sad kad odu no efekt, ima da popuniš taj. Ma, dje će otić, ja. ba. Što, što je neko rekao, Nemanja je odlično rekao, ba, neće oni niđe, ba, on će do 2024 svirat sad koludi, onda će godno dana stat, onda će prodavat za 300 maraka reunion šobe. Ma mm, vidjet ćemo, ja moguću. Koliko, koliko ste rekli imaju još albuma spremnih? Dva nova albuma. Dva nova EP. Ma daj ba, majke, tiki. pa haveru ba, kakva ba dva nova albuma. Mislim, Ako imaju, ako je fakat to tako, me, ja bih najviše volio da on to izdaju, kondaš, ali ako će stvarno izbacivat, ono, ti si mi rekao, pa mi je još i Borna rekao, pa mi je još nekako ljudi rekao da taj novi double album. Pa jesi ti poslušao? Nisam. ja sam poslušli. Brate, zato jer ste poslušla, mi vi rekli ja. da ne valja. Pa poslušao, je, pa, ne, zna, ne moraš ali, nama vjerovat. Ali, ne, v, ne vjerim, ne, ne, pazi, pazi, pazi. Pa, imam da, ja, ja imam ja. povjerenja u vaš, vaš muški da kondaš. Jer ja sam, recimo, single album se meni stvarno svidio. Ja mislim, tu ima stvarno kvalitetni pjesama. Mm. I ono, kad mi je dvoje, tre ljudi rekli, ono kao, e, ba, nije neš ono kao ne bih da kvarim sebi dobar glavu, feeling, ja, ja, to je... ali osušat ću jednom trenutku, nema tu sa priče neke, da se razumijemo, prekasno je, sad ne znam ja kad snimam 21.12 da mi uh, uđe u, kako, kako da ti kažem, top 10 2022. godine. Stvarno, prekasno. Poslušat ću jednom trenutku, to je neminovno. Time ćemo uče se... Uče 23. hajde. Da, jes, jes, jes. također, deslo desilo se nešto pravo fino u Sarajevu, a to je da je Sarajevo dobilo galeriju savremenih umjetnosti nakon crowdfundinga veoma uspješnog, nakon mjeseci rada, manifesto je otvoren, e, ti si bio na otvoranju, e, kako se čini, šta se dešava, pričaj mi, pričaj našim gledateljima, odnosno našim slušateljima, ja moram da piški bukvalno. E, manifesto, nezavisna galerija otvorena u Sarajevu, ne znam ko zna, ko ne zna, ali je početkom ove godine ili nekad U drugoj polovini nisam siguran, priča manifesto se pokrenula, crowdfunding, kao što je Šaran spomenuo, prostor u centru Sarajeva, to znači totalno independent, nezavisna galerija, savremeni uvjetnosti ili savremena galerija, odrađen uspješno crowdfunding koji je zahtjevo bruku para, nekoliko hiljada zapravo, ne znam tačno koliko, uspio sve skupiti čak i u nekom veoma, kako da kažem... U roku 30 dana. U roku ja, jer je to bio ono rok... Ja, toliko je trebalo, on su uspio to skupiti, sve su renovirali. Već je neko vrijeme ona, da kažem, bila otvorena u smislu slobodnog prostora za izložbe ili za razne performanse, ali je sad ovo krajem decembra nakon svih uh, radova i postavki službeno otvorena. Recimo, koji je dana, 21. to je bilo prije 5 dana. Ne mogu da vjerujem, mislim da je ono najposjećeniji indi, independent prostor ikad. Mislim, barem što ja mogu svjedočiti u recentnoj ono, mo, u mojoj, ono, u mom znanju, da nikad više ljudi nisam vidio da je, da je nezavista, da ne je nikakav izvor sredstava, da su to troje ljudi uz pomoć jel, svih. Četvero. Petero. Znači da ih je bilo petro na početku, da ih je sad četvero. Znam da troje je tu kor, ono, yes. pa, i, Adna, Ajla, ali ono, independent ekipa, bez, bez da kažem, budžeta, fondova i slično, osim tog skupljenog iznosa, ovo je možda nađa, je. Tačno da vidimo A vidi mi ko je. uspjela skupiti, otvoriti galeriju. Ne znam, ne mogu ti reći. Mogu ti reći možda bilo je više ljudi na otvaranju galerije nego što smo mi vidjeli u skorije vrijeme na svirkama. Yes, <laughs> to mi je to Ali al, aj, ajmo neku punu svirku naći. Ne znam koju. Ne, ne, znam, ono prostor je stvarno odličan. On nije prevelik, a ljudi je bilo stotinu ispred još ili 200 ispreda 100 unutra u svakom trenutku. Tako da, znaš, ne mogu da vidjeti. 200-300 ljudi je sigurno bilo. Da. I svi su se pojavili, znaš, od aktivista, pisaca, umjetnika, umjetnica, akademskih profesora, ministara iz vlade, kantona. Svi su došli, znaš. Odlična izlužba na, na, na otvaranju, prijem, kozba, pilo se, jelo se. Živjela tranzicija To je tako, evo otvori ona Tvoja je djevoj vratima Tako da ću ja da kažem ljudima da više informacija O manifestu mogu pronaći Na adresi manifesto.gallery Dakle je veoma uh, konkretna stranica manifesto je dosta nekih stvari se dešava, sarađivali su sa recimo Worm festivalom, sa Fasada festivalom, sa Krak magazinom Krake, je Jedna pravo dobra priča, evo ja bih volio da je spomenem. Dakle, Krak je napravio i svoj magazin, radi se o jednom projektu, ne znam kako da ga najlakše nazovem, neka vrsta kulturno-društvenog centra. Tu je negdje ključa, mislim. Evo ga, evo ključ, evo ključ. Krak je kulturno-društveni centar u Bihaču u čijem radu učestvuje i moj dobar drugar i nekadašnji kolega sa Radio 202, Mirza Šiše Čile. Evo za, za vas koje ona, je ona, jeli ona interesuje. Krak magazin je pomno izvedena tekstualna priča oprećena za aktivnim vizualnim editorijalima zamišljena kao svojevrsno uprizorenje lokalnog portreta grada Bihača i njegovog urbanog života. Kreiran ličnim i pojedinačnim identitetima različitih aktera. Krak magazin osmišljen je da kroz tekst, fotografiju, dizajn, predstavljanje sastavi živote drugih, njihove straste, kreativne energije, prostore, stvaranje, imaginacije, ali i aktivnosti koje se tu razvijaju, oblikuju i nastaju. Magazin sadrži ovaj krak, magazin prvi broj, sadrži eseja na bosanskom i engleskom jeziku, predstavlja preko stotinu fotografiju, a promovira 13 muzičkih albuma, dokumentira programski profil produkcije kraka. E, ono što je... Krak je neki dan dobio isto nagradu. Jeste. Srđan Alek. Jel Ova regionalna nagrada. I pitam ma Mirzu, ono... Ka... Viktor ka... Srđan Aleks, Viktor Ivanč, Krak i nisam siguran koji je bilo, su ono tri. Krak je jedan od njih. Super, faka dobro. Bila je dodjela u Banja Luci na dan ljudskih prava 10. decembra. Vidio sam da je pravo dobra stvar, vidio sam koncert da radi, objavili su Bašeskija i Edward D.Q. koncert snimak nastupa, zajedno sa Zli i James su bili. Moram da priznam da mi je pravo, pravo sve to ono dobro i drago i recimo u Bihaću se prije kranka bila ona piramida kao u kojoj se moglo svirat, ali dugo vremena se stvarno nije moglo svirat u Bihaću i evo čini se da će se opet moći otići do Bihaća da se promoši umjetnost. Ja nekad to... davno je leglo bilo, Znam kad opet će on sretne Jes bravo, bravo. Bihaća kao E svirao sam ja u Bihaću gdje U Leglu O pa Leglo ne radi godinama Pa rekao da Onda smo baš prije dosta godina svirali Znam Ma da to je dakle baš onaj Ja sam svirao Jedan koncert Moj prvi i zadnji koncert u Bihaću Je bio sa Irinom Je klupa neko lupa ili Lemi ne lupa? Neko lupa negdje. Je neko lupa, odlučuje neko da, da kuje za vrijeme snimanja. Neko sabotira. Ma da, neko nas sabotira. Tako da dakle, onaj, manifesto je super, posjetite manifesto galeriju, dakle manifesto.gallery, galerija, galerija savremene umjetnosti u Sarajevu. A, budi se onaj, budi se Sarajevo sa ovim svim stvarima. A, još nešto da spominjemo iz 2020. Ali šta bi ti, kakva, osim, osim operacije i nekih a. par organizovanih sirki, šta bi izdvojio? A, šta bih izdvojio? Želio bi da mi lupaju u stanu dok onaj radimo. Ne znam, da ti iskreno kažem, operacije, rješavanje ovoga problema uh, sa kilom je nešto što mi je fakat drago što smo završili, odnosno što sam ja završio. Kao što si ti rekao, uh, imam taj neki onaj, i ja otklon od nekih ljudi s kojima nisam onaj više jednostavno imao o čemu da pričam, uh, odlučio sam da se malo više posvetim sebi, odlučio sam da malo više uradim neke stvari kako bih onaj uh, svoj život učinio punijim. Moram priznati Zva, da sam... to disciplinu. Pa znači, a nemaš nema druge, dakle mi ima nema druge nego biti organizovan, disciplinovan. Ja sve što sam uspio da skontam je da stihija bilo koje vrste jednostavno te ne vodi ničemu, ne vodi te ni na koji put, jednostavno kad sve sabriješ i oduzmeš sve što možeš da uradiš, sve što ćeš uraditi je zapravo dobro isplanirano, pomno, ne možeš završavati, ne znam, ja nikakve aktivnosti i planove pravite ako cugaš stalno vikendom, ne možeš ono izlaziti radnih danima. <laughs> ne, ti možeš, ali da se razumimo, ti si mlad, ja sam star, kao što smo i rekli. Ja, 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 i onaj, to je, to, je, to onaj malo prije spomenuli. Tako dakle, da ono sve kad, kad, kad sabirim i odzumijem, nekako odlučio sam na 2023. godini, malo se posvjetim više sebi u smislu nastavka rada na ovim stvarima. Nekako mentalno sam znači se... Znači, to knjigu? Pa znači, to znači mm. da ću završiti knjigu, znači već sam počeo rad na tome, već revnost radim na tome, na onaj koji kuca tačka, šta lupa, frek, ko lupa je. Pa <laughs> nije, ali lupa, znaš kako isto da mi, da, mi onaj remet, remeti mi rit, ritam u glasu potpuno. Jel lemi ne mogu se igrati sad. Hajde tamo. Tako da ovaj izvinjavam se stvarno svima što najverovatnije zvučim potpuno nepovezano onaj nije, nije zbog standardnih nego bukvalno lupa neko i osetim isto ritam i remeti rečenica. Hoću da kažem znači knjigu prestao sam pisati na onaj koji kuca.com zato jer više nemam kad. Naš radio podcast stavljene stavljen na pauzu. Hoću da završim te neke stvari. Hoću da mi taj neki output bude malo bolji u 2023. godinu. U aprilu se vraćam Na sviranje, na pjevanje i to Čekaju me tri albuma za snimanje Tako da ima toliko stvari kojima se mogu i trebam baviti Da zaista nema vremena da se zajebavam, nema vremena da gubim, gubim nekako na, na, na stvar na koje sam inače gubio. Baš danas postavljam pitanje, um, desam se jedna jako zanimljiva stvar, brisanjem konstantnih društvenih mreža, vraćanjem i tako dalje. Izbrisuo sam u sebi neku želju da tako komuniciram. I mogu ti reći da ono jednostavno, ono znam se da nešto kao treba da objavim da onda skontak šta radim ja ovde. Samim tim nisam više izložen nekim najnormalnijim, konstantnim najnormalnijim, nažalost, lemi. Smiri, nekim, nekim suludim ona stvarima kojima sam kojima su izloženi drugi konstantnim napadima konfliktnih nekih onaj podrivanja i svega ostalog jednostavno mirni sam u životu jednostavno ostaje da vidimo šta će nam 2023. godina donije. TSK puno više podcast ona rati. Ne bih sad da iznosimo ideju jednu koju smo željeli da, da ne realiziramo, ali radimo... da ne dovedemo do neke faze, da, radimo, radimo na jednom super, super projektu, Lemi i Smiri. U kontaktima smo, ali da, ne da. iznosimo. Ona, je, tako da, nešto ne slušajte nas, čekajte i ona Obavijest nadam se da će, da nešto ništa biti ništa. Nisam ništa novo dopisao. Nisam ništa novo dopisao, nego mi palo napravljeno, kako tam nešto da psiva da je ono, jučer će umro Terry Hall iz The Specials. A, bravo, vidio sam na Guardian. Ono, Pročitao sam. A danas izašla vijez zašto je umro, pa, pa mi to pade na pamet. Što da je umro? Od, kako uh, kako zove, raka pankreatitisa. Ja? Guš, gušt, jo, guštarače, guštarače. Guštarače. Da je znao za to već posljednjih par mjeseci da je spremao album da objavi prije smrti. Jel? Ja da se ono sad javio ovaj kolega njegov koji, s kojim su javili album, pa kao ono, to je bio plan do smrti jer je znao da da umire, ali to nije se to, nažalost, I, ona... Ja. Nije nažalost odradio album, ali mislim da je već dovoljno, da je već čovjek koji je ostavio iza sebe ono dovoljan legacy i jebi ga puno puno materijala. Ko ne zna za The Special se puno je propustio, jebiga. Da. Jesu li The Special sirali u BiH? Ne, uh, oni drugi. Isto to je Doyle McKenzie's i Toasters. I toasters, ja. toasters, uvijek iz nekog razloga onaj miješam, miješam. Jesu li mi? The Real McKenzie's? Jesu yes, The Real yeah. McKenzie's svirali yeah. onaj... I Dog, i Dog i as yes, i dogi doge bil su su bili u boku dogi doge bio u skenderi. Toasters? Toasters su bili u boku i bili su u onome su i, um, kriterionu. Je, aha, aha, aj, ja, aj, ja, ja, aj, ja, ja, aj, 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 i bio je, I i je Bambik su AGU. I Bambik su AGU. To je, to je sada kako SK ono, Prilike SK, ono, yes. šahara. Sa primjesama, sa primjesama SK. Ja. Crno bila šahara. Tako, tako. Nije, tak. nije, nije crveno bila s bijelim prvim poljem. Ova ovaj, ovaj cuko nije normalno, novi ljudi lupaju. Hajmo zaključivati ovo ovaj misli, češ za novu godinu. Vidjet ćemo. Dakle, ostaje <laughs> otvoreno. Šaš za prvi maj? Ostaje otvoreno. Ostaje otvoreno i to. Hoš na Prajdu traži da ti onaj da ju da radiš sunta sva Evo ra, radim pa pa. Jeste okay. do, do, dozvoli. Pride je izlobirao to. ne I što je taj gay lobby? Jo, taj gay lobby. Dobar A gay lobby. znači znači on ti izlobira. A trebalo bi, trebalo bi fakat onaj pore gay lobby trebalo se sa židovskim gay lobbyem povezati. Ko je non binary? Pa moraću da vidim ovo za Kanija šta ćemo. A odlično. kroz gusto granje. Ne, Kanije kroz gusto granje. I molim te, mog za ja mogu nešto <laughs> ispred svih nas onaj u je 2023. godine manje men A, jo ja, ja, pa naravno. Može, naravno. ili više. Naravno, je... Kako god. Ajde, vidjet ćemo. Ajde, Ajde vidimo Ajde. se i Hvala. čujemo za 2023. Vidimo, sretno. Ajde, čao, čao. Čao. Još jedna epizoda iza nas. Nadam se da vam se svidjela. A ako vam se svidjela, postoji veoma jednostavan način da nas podržite. Jedina finansijska pomoć koju imamo je ona od Raje sa Patreona. Podržite nas i vi jednostavnom pretplatom na servisu Patreon na adresi patreon.com slash arnelsaric. Još jedan put patreon.com slash arnelsaric. Donacije počinje od samo 1 dolar mjesečno, a doniranje je sigurno, jednostavno i brzo. Nama znači iznimno mnogo. Podrškom na Patreonu podržavate sve podcast iz produkcije radioprodukcije, portala iznad svake kontrole i onaj koji kuca te ostale projekte kojima se bavim. Hvala vam i do slušanja.